Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: ono što su ljudi upamtili od izreka prijašnjih vjerovjesnika jeste: ako se ne stidiš, radi šta hoćeš. Od Ibn Mesuda radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj ko se iskreno i na pravi način stidi Allaha, taj će čuvati svoju glavu i ono što njome shvata i prima, svoj trbuh i ono što u njega stavlja. Neka mu je stalno na pameti smrt i nestanak. Ko hoće ahiret, ostavit će dunjalučke ukrase. Ako to sve uradi, taj se Allaha stidi iskrenim i pravim stidom. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao je: stid je dio vjere, a vjera je u džennetu. Bestidnost je dio razvrata, a razvrat je u džehennemu. Bilježi se da je Isa alejhi selam rekao: dobro se čuvajte pogleda, jer on budi strast u srcu, a strast je dovoljno iskušenje i nevolja onome koje ima. Stid se dijeli na dvije kategorije: stid koji je između tebe i drugih ljudi i stid koji je između tebe i Allaha. Ono što je između tebe i ljudi je da oboriš svoj pogled i sačuvaš ga od onoga što ti nije dozvoljeno. A stid koji je između tebe i Allaha je da budeš svjestan njegovih blagodati prema tebi i da se stidiš da mu učiniš grijeh. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ljudi, Allah je stidan, blag i onaj koji pokriva. On voli stid i zaklon, pa kada se neko od vas kupa i pere, neka se skloni od očiju drugih ljudi. Onaj ko bude svjestan i uoči svoje sramote, neće imati vremena da se bavi sramotama i mahanama drugih ljudi. Ko se oslobodi odjeće čestitosti, ničim se drugim neće moći pokriti ni sakriti. A onaj ko je zadovoljan Allahovom opskrbom, taj neće priželjkivati i čeznuti za onim što drugi ljudi imaju.